besmisleno razgovarati o tome da li država treba da ima vlasništvo u medijima, kada je potpuno svejedno za građane Srbije da li tajkuni imaju uticaj na državne ili privatne medije, kada oni faktički kroz svoj novac i kroz ogroman faktički uticaj kojim posjeduju, oblikuju naše javno mnjenje i utiču na medijsku sliku naše zemlje. Srpska napredna stranka obaveštava javnost da će zbog nesposobnosti vlade i nečinjenja, odnosno nedonošenja određenih mera, novih 30 ili 40 hiljada ljudi izgubiti posao na jesen ove godine, iz razloga što će novih 10 do 20 hiljada malih i srednjih preduzeća zbog delimične ili potpune nelikvidnosti u prethodnom periodu automatski otići u stečaj i ti ljudi će ostati na ulici i prestaće da primaju plate. Nažalost, država nije učinila ništa ni da se izbori sa sadašnjom ekonomskom krizom i uzalud su bili upozorenja Srpske napredne stranke u posljednje 2 godine da je potrebno da vlada ostvari mnogo značajnije mere štednje. Vi ste i vidjeli da su čak i mediji došli do informacije da su u posljednje 2 godine zaposlene novih 2000 administrativno-partijskih službenika koji su zaposlile sve stranke koje čine današnju vladajuću koaliciju, dok se faktički državni direktori javnih preduzeća i ministri uglavnom utrkuju ko će da kupi više automobila i što više luksuza obezbedi sebi i svojim službenicima. Jednostavno smatramo da je zbog efikasnije borbe protiv efekata i ove sadašnje ekonomske krize, novog talasa krize koji nas zbog nesposobnosti vlade tek očekuje na jesen, smatramo da je potrebno da se hitno raspišu vanredni parlamentarni izbori, jer su promene i izbori jedini način da se faktički izborimo da Srbija krene napred i da može da izađe iz ovako teške ekonomske krize u kojoj se danas nalazi.